Sedmo. Sport i šah. 33. Četvrt vijeka od Barije. RTS, 29. maj. Fudbalski klub Crvena zvezda obilježio je svečanom akademijom u Beogradskom Sava centru 25 godina od osvajanja Kupa evropskih šampiona u Bariju. Od igrača koji su bili u timu u Bariju, akademiji su prisustvovali Ilija Najdoski, Miodrag Belodedić, Dejan Savićević, Dragiša Binić, Vlada Stošić, Rade Tošić, Ivica Momčilović, Veljko Kaluđerović i kapiten Stevan Stojanović, predvođeni trenerom Ljupkom Petrovićem. U Sava centru je bio tadašnji direktor Dragan Džajić, ali ne i generalni sekretar Vladimir Cvetković. Izostao je veliki broj igrača poput Siniše Mihajlovića, Darka Pančeva, Roberta Prosinečkog, Vladimira Jugovića i drugih. Na svečanosti je prikazan kratak film o životima igrača prije nego što su postali fudbaleri i u kom su glumili Ljubivoje Aršumović, Milan Gutović, Nenad Peruničić, Ivan Bekjarev, Matija Bečković, Bora Đorđević i mnogi drugi. Također prikazani put zvezde do trofeja i golova sa mečeva protiv Grasshoppersa, Glasgow Rangersa, Dinama iz Drezdena, Bayern Minhena i na kraju snimci sa ulica Barija i detalji sa finalne utakmice protiv Olimpika iz Marselja. Zvezda je 29. maja 1991. godine na stadionu Sveti Nikola u Bariju na penale pobijedio Olimpik i tako osvojio jedinu titulu šampiona Evrope. Pred kraj svečanosti igračima je simbolično uručen pehar šampiona Evrope, a navijači su na balkonu Sava centra napravili repliku koreografije sa tribina stadiona u Bariju.